Propali su još jedni višednevni pregovori o izmjenama izbornog zakonodavstva u Bosni i Hercegovini. Odgovornost niko ne želi preuzeti. Gostujući u našem dnevniku 2, predsjednik SDA Bakir Izetbegović između ostalog poručio: izbora će morati biti, šanse za bojkot veoma male. 25. dan ruske agresije na Ukrajinu. Pogođeni mnogi civilni objekti, broj stradalih zastrašujući. Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite treći dnevnik. Propali su još jedni višednevni pregovori o izmjenama izbornog zakonodavstva u Bosni i Hercegovini. Političke loptice odgovornosti se prebacuju. Nakon 4 dana intenzivnih pregovora više nema uljepšavanja. Pregovori su definitivno propali. Medijatori su prvi put priznali da su iscrpili sva svoja sredstva. Juče smo imali, ja mislim, završen posao, onda se on problematizirao sa jedne strane SDA, na način da je išao sa nekim dodacima onoga što smo dosad stavili kao standard. Vrlo jasno smo bili spremni na 3-4 vrlo jasna ustupka koje je neko zvao blokadom, ja bih rekao da bude funkcionalnija Bosna i Hercegovina. Međutim, na njihovo iznenađenje ili SDA, oni nisu mislili da ćemo mi to dati. Kad smo to dali, išli su dalje, onda smo rekli da ne može više, da se ne može rušiti Bosna i Hercegovina na način da se ključni obrisi Daytona sruše baš kroz federaciju Bosne i Hercegovine. Prvi ustupak s naše strane je bio da smo uopće otvorili priču koja nije definirana presudama, to je funkcionalnost federacije i na nju smo najviše vremena potrošili. Jednostavno je izborna kampanja krenula, zauzimaju se političke pozicije za izbore i nije to dobar put za Bosnu i Hercegovinu. Osobno sam očekivao da ćemo u federaciji doći do kompromisa i učiniti lokomotivom Bosne i Hercegovine. Nažalost, zašto ja stvarno ne razumijem, ali u potpunosti ovi pregovori su propali. Nikad ne bi pristao da nam model funkcionisanja federacije bude ono čemu se životom suprotstavljamo u Republici Srpskoj. Da time nagradimo Milorada Dodika, da potvrdimo da to što radi, dakle taj koncept da je ispravan, da zapravo očekujemo njegov nastup u kom će nam se nasmijati svima u lice i reći prepisali ste od mene ono što govorite da ne valja, nikad za to ne bi glasao. A koliko se zalažemo za redukciju nadležnosti Doma naroda, o tome i vi svjedočite već danima ili mjesecima. I evo ponavljam još jednom, dobili smo je. Dakle, ona je bila na stolu, vjerovatno bi bila prihvaćena od strane hrvatskih pregovarača. Uspjeli da usaglasimo, a to su pitanje deblokade federacije, deblokade vlade federacije. I meni je žao da glavni pregovarači, na njima je teret, ne želim da ih prozivam, gospodin Izetbegović i Čović, nisu mogli da naprave određene ustupke. Ne proglašavam nikoga krivi. Vidjet ćemo koliko će današnji neuspjeh izazvati komplikacija za 2 mjeseca, za 4 mjeseca, uoči izbora i nakon izbora. Bakir Izetbegović, predsjednik SDA, gostujući u našem Dnevniku 2, govorio je o ishodu razgovora i o detaljima koji se odnose na promjenu izbornog zakonodavstva u Bosni i Hercegovini. Odgovarajući na ocjenu lidera HDZ-a BiH Dragana Čovića da je kriv za propast pregovora, Izetbegović kaže da to nije tačno. Također je rekao da izbora mora biti uprkos Čovićevim ocjenama da nema uvjeta za njihovo održavanje u oktobru ove godine. Nije tačno da je PES bilo za, gospodin Radončić je vrlo korektno bio za svako rješenje koje ćemo definisati HDZ i SDA zajedno. Dakle, on je unaprijed, što da tako kažem, bjanko prihvatio stvar. Ogrešević je bio protiv. On je rekao da je to asimetričan model. Ako će se tako to s tim elektorima primijeniti u RS-u, dakle, kad je pitanje predsjedništvo, bio je protiv i uvesti toga da se ne brišu prefiksi, nego da se to na drugi način rješava, prema tome nije bio za. Koraković vjerojatno jeste bio za i meni u jednom momentu čak iznenadio kad je presjekao nešto bez sa vitalnim nacionalnim interesom. Gospodin Čović eventualno bojkotovati izbore. Mislim da je šansa jako mala da ih bojkotuje. Šansa da ih spriječi, dakle da uđe u jednu destrukciju koja bi onemogućuje ih, je nikakva. Dakle, siguran sam neću pustiti to da spriječi izbore. Razmislit će o bojkotu, zatim će izaći na izbore. Nakon posljednjih pregovora oglasio se i novo imenovani specijalni izaslanik vlade Njemačke za Zapadni Balkan Manuel Sarrazin. Na svom Twitter profilu poručuje da bi bolji izborni zakon Bosnu i Hercegovinu približio Evropskoj uniji, te istakao da izbori moraju biti održani jer njihovo odgađanje šteti evropskom putu naše zemlje.
Samo ujedinjena i snažna država Bosna i Hercegovina može preuzeti napredak u vlastite ruke da bi bila punopravni partner u provođenju vanjske i sigurnosne politike Evropske unije, ali i NATO-a, poručeno je na redovnoj sesiji Kruga 99. No, neophodna je, ističu, pomoć međunarodne zajednice, koja u vrijeme ruske agresije na Ukrajinu više nego ikada prije mora pokazati odlučnost i odgovornost, te zaštititi našu zemlju od secesionističke politike Milorada Dodika. Nakon invazije Rusije na Ukrajinu, međunarodna zajednica ima odgovornost da odgovori gospodinu Dodiku. Međutim, nije bilo baš jasno da se Bosna i Hercegovina može osloniti na Evropsku uniju. Dosadašnje nedjelovanje predstavlja razlog za ozbiljnu bojazan. Postoji hitna potreba za sistematskom i koordiniranom intervencijom. Efektivne sankcije Evropske unije moraju se uvesti gospodinu Dodiku i njegovom SNSD-u u Republici Srpskoj. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine od danas je po načelu rotacije Šefik Džaferović. Dužnost će obnašati narednih 8 mjeseci. Dakle, Džaferović je posljednji predsjedavajući u ovom mandatu i na toj poziciji ostaje sve do izbora novog saziva predsjedništva Bosne i Hercegovine na općim izborima 2022. godine, koji će biti održani u oktobru. Ruska invazija na Ukrajinu traje već 25. dan. Ne prestaju napadi na Mariupolj. Pogođena je i škola u kojoj se sklonilo 400 osoba. Pucali su Rusi na dom za starije na području Luganske regije. Poginulo je 56 osoba, tvrde ukrajinske vlasti. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski produžio je ratno stanje za još 30 dana. Poručio je, blokada Mariupolja ući će u historiju ratnih zločina. Rusko ministarstvo odbrane saopćilo je da Ukrajina ima rok do ponedjeljka. Do ponedjeljka ujutru da odgovor o predaji Mariupolja. Nastavljena je nemilosrdna ruska invazija na Ukrajinu. Sirene za zračnu uzbunu oglašavaju se u brojnim ukrajinskim gradovima, čak i u Lavovu na zapadu zemlje, u kojem su utočište našli mnogi Ukrajinci. Izvedeni su napadi na ukrajinsku vojnu infrastrukturu krstarećim raketama kalibara iz Crnog i Kaspijskog mora. Ispaljene su hipersonične rakete Kinjal iz zračnog prostora Krima da bismo uništili skladišta goriva ukrajinske vojske. Ruski režim pogađa civilnu infrastrukturu i ubija nedužne ljude, starije žene i djecu. U ruskoj invaziji do sada je ubijeno više od 100 djece. Najteže i dalje u Mariupolju, strateški važnom lučkom gradu. Rusi ne biraju mete nakon pozorišta, pogođena je i škola u kojoj se sklonilo oko 400 osoba. Sigurnih mjesta u uništenom Mariupolju više nema. Lideri iz Sjedinjenih država i Francuske obećali ste nam sisteme za protuzračnu obranu, ali ono što smo dobili nije to. Pogledajte, ovaj grad je uništen, zbrisan sa lica zemlje. Obećali ste pomoći ili možda želite novi Alep? U stvari, već ste ga skoro i dobili. Mariupolj, koji Rusi žestoko napadaju više od 2 sedmice, se ne predaje. Blokada Mariupolja ući će u historiju ratnih zločina. Uraditi to što su okupatori učinili tako mirnom gradu je teror koji će se pamtiti stoljećima. U gradu se vode ulične borbe koje sprečavaju evakuaciju civila, kojih je u Mariupolju još oko 350.000. Nemamo šta da jedemo. Užasno je grozno. Nemamo struje, grijanja, ničega. Dijete mi je gladno. Ne znam šta da mu dam da jede. Pregovori Rusije i Ukrajine i dalje traju, iako bez većih rezultata čini se da su do sada obje strane najusklađenije o neutralnosti Ukrajine i njenom odustajanju od ulaska u NATO. Dogovara se i susret Zelenskog i ruskog predsjednika Vladimira Putina. Zelenski je predložio, a predsjednik pristao na održavanje pregovora. Neki dijalog je uspostavljen. Međutim, postoji osjećaj da neko, najvjerovatnije Sjedinjene države, drže za ruku ukrajinske pregovarače, što ispriječava da prihvate zahtjeve koje smatra minimalnim. Zelenski je u intervju za CNN naglasio da smatra da je potrebno iskoristiti bilo koji format, svaku šansu za pregovore, mogućnost razgovora s Putinom. Ali ako ti pokušaji ne uspiju, to bi značilo da je ovo treći svjetski rat, upozorio je Zelenski. Za to vrijeme ukrajinskih izbjeglica sve je više. Rusku vojsku nije briga za djecu ili starije, sve je uništeno, tamo nema ničega. Želim se vratiti, ali nemam gdje, sve je uništeno, ostaću u Poljskoj neko vrijeme i onda se nadam da ću se vratiti, da će se sve ovo uskoro završiti. Prema podacima UN-a, 10 miliona Ukrajinaca napustilo je svoje domove, četvrtina je to stanovnika Ukrajine. Skoro 3,5 miliona utočišta je našlo van zemlje, većina u Poljskoj. Procjenjuje se da je oko 6,5 miliona ljudi interno raseljeno unutar Ukrajine.
U prisustvu više stotina građana bivših boraca i pripadnika drugog rendžerskog pješadijskog puka Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Karušama kod Doboj-Juga je polaganjem cvijeća i historijskim časom obilježena 29. godišnjica bitke na Karušama, jedne od najvećih pobjeda Armije Republike Bosne i Hercegovine u proteklom ratu. Borci 203. brigade Doboj Bosna u sadejstvu sa jedinicama operativne grupe 7 Jug od 20. do 23. marta 1993. godine na ušću Usore u Bosnu kod Doboja slomili su oklopno pješadijsku ofanzivu Vojske Republike Srpske na slobodne Dobojsko-Tešanske prostore. Mi hoćemo da u budućnosti samo tim sjećanjem pošaljemo jednu poruku mira, poruku suživota, poruku jednog optimizma da ratovi nikome ništa nisu dobro donijeli. I nadamo se da će tako u budućnosti biti. Također bi poručio svim neprijateljima naše države koji hoće da naruše naš suverenitet i teritorijalni integritet da će proći isto kao agresori 92. i 95. Nakon što je Viši sud u Beogradu bivšeg pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, Osmana Osmanovića, osudio na 5 godina zatvora, oglasila se koordinacija boraca Tuzlanskog kantona zajedno sa resornim ministrom. Kazali su da država Bosna i Hercegovina mora stati iza svojih boraca, te da im jedino ona može suditi. Neprihvatljivo je da se pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine sudi u Srbiji. Traže od nadležnih da hitno djeluju i zaštite Osmana Osmanovića, ali i sve druge borce. Smatramo da borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine, Hrvatskog vijeća odbrane, Ministarstva unutrašnjih poslova može suditi samo država Bosna i Hercegovina. Sve ostalo je politički montirano i napravljeno onako kako to u datom trenutku treba određenoj političkoj garnituri ili političkoj moći. Mi ne branimo ratni zločin. Kogod ga je uradio sa bilo kojom uniformom, sa bilo kojim emblemom, mi te osobe ne branimo. Mi smo ubijeđeni da su ovi procesi koji se sada vode montirani, da naši ljudi nemaju adekvatnu pravnu i psihološku pomoć. Iz tog razloga ćemo dati sve od sebe institucionalno da pomognemo našim sugrađanima. Na kraju dnevnika vremenska prognoza. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura od minus 5 do 0, na jugu do 5 stepeni. Najviša dnevna od 8 do 13, na jugu do 16 stepeni. Toliko u ovom izdanju Dnevnika 3. Hvala vam na pažnji i laku noć.